Više od 68 miliona dinara izdvojeno je iz budžeta grada za funkcionisanje sportskih klubova, organizaciju manifestacija i održavanje sportskih objekata. Svi klubovi su na početku godine dobili svoje budžete koje im raspolažu shodno troškovima koje imaju. Tu se pre svega misli na troškove prevoza, sudija, delegata, hranarine i ostale sportske troškove u zavisnosti od takmičenja. A grad je tu naravno da pomogne svim sportskim klubovima, sportskim udruženjima putem budžeta, godišnjih budžeta, kao i raznih sportskih stipendija koje opredeljuje za mlade sportske talente, kao i za razne projekte i sportske manifestacije, a i naravno ulaganjem u sportske objekte, trim staze i teretane na otvorenu. Sportski centar Pirot ima značajnu ulogu u koordinaciji između klubova i gradske uprave, što nam daje uvid u potencijalne probleme, ali sa druge strane pomaže nam da ih brzo rešavamo, ističe Stamenovićeva. Svim školskim sportskim objektima, halom Kej, zatvorenim bazenom, omladinskim stadionom i drugim sportskim objektima upravlja sportski centar, čiji je osnivač grad Pirot. Oni znači vode računa o održavanju sportskih objekata u građevinskom i funkcionalnom smislu, kao i o manifestacijama sportskim, rekreativnim i edukativnim programima koje naš grad ima. I zaista mogu da kažem da je saradnja sa sportskim centrom zaista dobra. U vreme epidemije koronavirusa neki od prvoligaških klubova iz Pirota utakmice igraju bez publike. U gradskoj upravi se nadaju da će se stabilizovati situacija i da će publika uskoro biti na tribinama u Pirotu, jer je uvek vetar u leđa sportistima. U našem gradu imamo veliki broj klubova koji igraju značajnu ligu, prvu ligu, mislim na košarkaše, na radnički, tu su naravno ŽFK Jedinstvo koji igra ove godine u prvoj ligi, tu su košarkašice gimnazijalca koji igraju također prvu B ligu. Međutim, zbog ove situacije trenutno svi oni igraju bez publike. Nadam se da će se u narednom periodu to promeniti, jer sve ove ekipe zaista zaslužuju da tribine i hale budu pune. U Pirotu je od 23. do 30. septembra održan sportski izazov, manifestacija koja je održana u sklopu Evropske nedelje sporta. Organizaciju su pomogli Olimpijski komitet Srbije i grad Pirot.